O epidemiološkoj situaciji i vakcinaciji razgovaramo u nastavku sa doktorom Harunom Drljevićem iz kantonalne bolnice Zenica. Dobrodošli u dnevnik, doktore Drljeviću. Jučer je prijavljeno 93 mrtvih, danas 92. Već danima broj zaraženih na granici od 2000. Može li se očekivati pad brojeva s obzirom na poduzete mjere? Ako su poduzete mjere koriste na teritoriji i vrše i obavljaju na teritoriji cijele federacije i Bosne i Hercegovine, efekat će sigurno doći. Normalno ne može doći preko vikenda ili kroz 5 dana, ali najmanje kroz 14 do 20 dana može se očekivati u svakom slučaju broj zaraženi, a tako i broj mrtvih. Moramo se stvarno nešto poduzeti, očito desetinu, od sasvim približavamo i stotinu mrtvih, je svaki dan tako da je opsadno stanje u zdravstvenom sistemu, vjerovatno i u društvu. U Bosni i Hercegovini još nema masovne vakcinacije građana. Broj vakcina je najvećim dijelom doniranih, više nego mizeran. Koliko će nas koštati kašnjenje? Kašnjenje nas već košta. Imamo 100 mrtvih dnevno, imamo 2000 oboljelih dnevno. Dakle, mi smo već odavno zakasnili. Mogu iskoristiti priliku da se zahvalim Republici Srbiji koja je dozvolila našim građanima da se koliko toliko vakciniše. Ali taj potez Srbije koji je dobar, najbolje pokazuje kakva je nemoć i kakva je bijeda naših vlasti i kakva je briga naših vlasti o ljudima, jer to ovo nije nastalo prije 5 dana, ovo je nastalo prije više od godinu dana. Dakle, mi smo zakasnili sa vakcinacijom i upravo zbog toga plaćamo ovim visokim brojkama koje ste vi naveli to kašnjenje. Bojim se da svako dalje kašnjenje u borbi u kojoj je jedino oružje vakcinacija, ne postoji nijedan drugi lijek, nijedno drugo sredstvo je vakcinacija, da će nas dodati postati novih desetina pa i stotina ljudi. Evo kada su u pitanju prioritetne grupe, kako teče vakcinacija zdravstvenih radnika u Zenici i koliko ih je primilo prvu dozu? Je li taj proces pri kraju? Ja sam vakcinisan prošle sedmice, primio sam prvu dozu vakcine, čekao sam svoje red, dakle prvo su bili vakcinisani kolege i zdravstveni radnici koji se nalaze direktnim, koji rade direktno u COVID jedinicama. Kasnije smo došli mi tako da sam ja vakcinisan prvom dozom i od sutra mislim se počinjem sa vakcinisan sa još jednom vakcinom, tako da mi imamo kontinuitet vakcinisanje zdravstvenih radnika i ono što dobijemo od federacije ove na kaške, tako da kažem, koje dobivamo kao sadaku u strani zemalja, uglavnom mi ovdje u Zeničkoj bolnici prošimo. Evo, očekuje se raspodjela ostatka doniranih vakcina, kao i onih koje smo dobili preko COVAX sistema. Imate li informaciju kada u Zenicu stiže pripadajući broj Pfizer vakcina i zavoda? Smo danas čuli da je u toku distribucija. U Pfizer dolazi u Zeniču sutra i vakcinacija u kantonalnoj bolnici za one koji su zainteresani da prime Pfizer vakcinu počinje sutra. AstraZeneca je bila prošle sedmice i sve što je došlo, sve se potrošilo. Jedini od kantona imate nekako precizan plan vakcinacije. Kako će to izgledati ukratko? Ja, vjerujte, ne znam. Tačno nisam u kriznom štabu, niti se bavim tim. Ja sam hirurg, nisam epidemiolog. Ali vidim da u krizni štab Zeničko-Dobojskog kantona stvarno vodi računa da sve vakcine se utroše i da se dobije što više vakcina. Za sad su to zdravstveni radnici, a očekujem da će se uskoro početi vakcinisanje populacije plus 65 koja je svakako najrizičnija u čitavoj ovoj priči. Gospodine Drljeviću, s obzirom da država više nego očito ne radi svoj posao, a da niži nivoje vlasti sve su prilike ne mogu nabaviti vakcine, šta sugerišete građanima? Ništa. Znači, ne možemo. Imamo takvu državu kakvu imamo, imamo takvu vladu kakvu imamo, imamo takvog federalnog ministra zdravlja kakvog imamo. Ja ne mogu stvarno sugerisati ništa, osim da svojim građanskim neposluhom, revoltom, da objavama pojavom građanske svijesti osude ovakve stvari, da najizvrše bilo kakav pritisak da se dođe do vakcina. Ponavljam, jedino u ovoj borbi oružje se sa vakcinacijom, odnosno vakcina,
I ponavljam da ovo nama ne treba 5 dana, da se vlast imale dovoljno sasvim vremena da se organizuju, da nabave vakcine kako što su radile zemlje u okruženju. Vjera u COVAX, solidarnost je propala, ma tome se u svoje kuse. Gospodine Drljeviću, hvala lijepo za izdvojeno vrijeme i što ste dali komentar na epidemiološku situaciju i imunizaciju svakako. Hvala lijepo. Hvala i vama.